Dragan Mitov, firma Komfora Air Dimitrovic. Čime se vi bavite? Čime se proizvodnjom spirokanala za ventilaciju i klimatizaciju. Kakvi su to proizvodi? To su od podzinkovanog lima, direktno mašina pravi kanale za distribuciju vazduha. Dakle, usko specijalizovan proizvod, da. Usko specijalizovan za ventilaciju i klimatizaciju. Koliko ima radnika u vašoj firmi? Ima 4 stalno zaposlenih i ja kao vođa firme. Da li ste zadovoljni plasmanom svojih proizvoda? Pa sad relativno, za sad jest. S obzirom da smo od većih centara udaljeni dosta, zadovoljni smo. Thank you.